Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Hroniku televizije Priboj. Na samom početku, kao i uvek, sledi pregled najvažnijih vesti. Danas u Priboju potpisana 4 ugovora koja garantuju posao vrednosti od 370 miliona za FAP, ali još bolja vest je da će Ministarstvo odbrane sledeće godine obezbediti dodatni posao za FAP i njegove kooperante u iznosu od 2 milijarde dinara, istakao ministar odbrane Miloš Vučević prilikom današnje posete korporaciji FAP. Za utorak zakazana 19. sednica Skupštine opštine Prijepolje. Na dnevnom redu odluka o budžetu za 2023. godinu i povećanje cena komunalnih usluga. Stanari stambene zajednice blok C i blok D u zgradi preko puta Mašinsko-elektrotehničke škole u više navrata obraćali se nadležnima i upućivali na problem par stabala u dvorištu zgrade koji predstavljaju opasnost za bezbednost stanara i njihove imovine. Već 4 godine pišu dopise, a reakcije nema. Tara Veljković, pobjednica 50. Limskih večeri poezije. U Prijepoljskom domu kulture nakon petogodišnje pauze održava se Boom Fest, specijalni gost u revijalnom delu Goca Tržan. Pred prazničnu pauzu proteklog vikenda svoje prvenstvene utakmice igrali košarkaši i odbojkašice. Rezultat polovičan. Vreme utorak oblačno, mesimično sa kišom. Kada ti treba snaga i stabilnost da nadnošiš svoje mogućnosti i kada ti se učini da je nešto jače i veće od tebe, kada se boriš sa izazovima i kada te pritisnu sa svih strana, zbaci teret sa sebe, izvuci maksimum iz svake situacije. Sigurnim, brzim potezima i zbori pobjedu. Banka Poštanska štedionica. Najduže se znamo. Najprestižnija i najglamuroznija sala za proslave u regionu. Svečana sala hotela Terme 36.6 u Priboju. Za mladence gratis predsjednički apartman. Rezervacije 069 769 000. Neka vaša životna mašta postane stvarnost. Hotel Terme 36.6. Danas u Priboju potpisana 4 ugovora koja garantuju posao vrednosti od 370 miliona dinara za FAP, ali još bolja vest je to da će Ministarstvo odbrane sledeće godine obezbediti dodatnog posla za FAP Priboj i njegove kooperante u iznosu od 2 milijarde dinara, istakao je ministar odbrane Miloš Vučević prilikom današnje posete korporaciji FAP. Potpredsjednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević obišao je danas preduzeće FAP korporacija AD u Priboju, gde je prisustvovao potpisivanju ugovora za izradu teretnih automobila za transport daljinski pilotiranih vazduhoplova i izradu borbenih oklopnih vozila za potrebe Vojske Srbije. Ministar Vučević nakon obilaska zahvalio je zaposlenima na trudu i istakao značaj novih ugovora i ulaganja u pribojsku fabriku. Sa dobrim vestima smo danas došli u Priboj, fabriku FAP. Zahvaljujući odluci države, Ministarstvo odbrane obezbedilo sredstva za nova 4 velika ugovora za ovu kompaniju sa slavnom tradicijom, ali i sa ne tako lakim periodom iza njih. Danas će u Priboju biti potpisane 4 ugovora koji garantuju posao vrednosti od 370 miliona dinara za FAP Priboj, ali još bolja vest je, i to smo podelili i sa rukovodstvom FAP Priboja, ali hoću da čuju i zaposleni, Ministarstvo odbrane, odnosno država Republika Srbija će sledeće godine obezbediti dodatnog posla za FAP Priboj i njegove kooperante u iznosu od 2 milijarde dinara. Ministar odbrane rekao je da ugovori garantuju dalja zapošljavanja, kao i da su direktan podsticaj za opštinu Priboj. Ovo što radi država Srbije, radi da čuvamo jugozapadni deo Srbije, da čuvamo naše proizvodne pogone, i zahvaljujem se i svojim saradnicima, svima ljudima iz Ministarstva odbrane i sistema odbrambene industrije na naporima, na požrtvovanju da proizvodimo domaće naoružanje i vojnu opremu, da ne moramo da uvozimo, da za manje para dobijamo isti kvalitet, da ne kažem i bolji kvalitet od onoga što se nudi na svetskim tržištima. On je naglasio da je ponosan na sve one koji su osmislili i patentirali nova sredstva.
Ono što Ministarstvo odbrane očekuje od FAP-a jeste da se poštuju rokovi. Sve ovo je plaćeno, sve će biti plaćeno avansno. Mi očekujemo da FAP Priboj, poštujući rokove, isporuči Vojsci Srbije, odnosno Ministarstvu odbrane, ono što je ugovoreno i da Vojska Srbije bude još bolje opremljena i bolje naoružana. Obilasku preduzeća FAP i potpisivanju sporazuma prisustovali su pomoćnik ministra odbrane za materijalne resurse dr. Nenad Miloradović, državni sekretar Ministarstva za rad i socijalnu politiku Krsto Janjušević, generalni direktor FAP korporacije dr. Milutin Živković i predsjednik opštine Priboj Lazar Rbović. U najnovijoj objavi na svom Instagram nalogu državni sekretar Krsto Janjušević je nakon posete ministra Vučevića istakao da raduje činjenica da je za narednu 2023. godinu Ministarstvo odbrane opredelilo više od 2 milijarde dinara vrednosti poslova za FAP. Ovo je kontinuitet snažne podrške države FAP-u i realizacija plana predsjednika Srbije Aleksandra Vučića o FAP-u kao snažnoj karici u odbrambenoj industriji Srbije, naveo je Janjušević. Za utorak 27. decembar zakazana je 19. sednica Skupštine opštine Prijepolje. Odbornici će između ostalog doneti odluku o budžetu za 2023. godinu koji je projektovan na 1.800.000.000 dinara. Prema predlogu odluke o budžetu za 2023. godinu, ukupna planirana prihodovna sredstva iz budžeta iznose 1.304.500.000 dinara, dok se u narednu godinu prenosi neutrošenih 490 miliona, što znači da je ukupan budžet opštine Prijepolje za 2023. godinu projektovan na 1.800.000.000 dinara. Na dnevnom redu 19. sednice Prijepoljskog parlamenta odbornici će razmatrati još 16 tačaka, među kojima su i povećanje cena komunalnih usluga, raspisivanje novog konkursa za izbor direktora javno-komunalnog preduzeća LIM i odluka o produžetku mandata vršiocu dužnosti ovog preduzeća. Tokom čitave 2022. godine odbornici Skupštine opštine Čajetina radili su odgovorno i efikasno, rekao je nakon završene 29. sednice njen predsjednik Arsen Đurić i dodao da u prilog tome govori činjenica da je usvojeno mnoštvo odluka kojima je dalji pozitivan razvoj Čajetinske opštine omogućen. Poslednja sednica Skupštine opštine Čajetina ovoj godini održana je danas. Na njoj su usvojeni planovi i programi rada javnih preduzeća i ustanova kako bi u novoj 2023. godini spremno startovali sa daljom realizacijom svojih projekata. Nakon usvajanja budžeta svi su pripremili svoje planove, danas su potvrđeni kako bi oni nesmetano mogli da nastave sa svojim radom u 2023. godini. Također doneta je odluka o finansiranju određenih infrastrukturnih projekata kao i otuđenju građevinskog zemljišta za tri zainteresovane investitora. Ono što želim da naglasim jeste da sam izuzetno zadovoljan radom Skupštine, ne samo današnje sednice, nego tokom čitave 2022. godine. Znači, Skupština je radila zaista efikasno i mislim da je odlukama i rješenjima koje je donosila doprinela stvaranju jednog pozitivnog ambijenta za ubrzani razvoj čitave opštine Čajetina. Svim građanima opštine Čajetina želim srećne božićne i novogodišnje praznike sa željom da imaju puno zdravlja, sreće i uspeha u 2023. godini i da naredna godina bude bolja i uspešnija od prethodne. Od prethodnog izveštaja do danas koronavirus potvrđen je kod 12 lica na području Zlatiborskog okruga. U Užicu su 4, Priboju 3, Čajetini 2, Arilju i Novoj Varoši i Požegi po 1 novozaraženi. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 89.674 slučaja infekcije koronavirusom na teritoriji Zlatiborskog okruga, navodi se u izveštaju Zavoda za javno zdravlje Užice. Stanari iz stambene zajednice blok D i blok C u zgradi preko puta Mašinsko-elektrotehničke škole u Priboju u više navrata obraćali su se nadležnima i upućivali na problem par stabala u dvorištu zgrade koja predstavljaju opasnost za bezbednost stanara i njihovu imovinu. Već 4 godine pišu dopise, a reakcije nema.
Prvi put su stanari bloka D 2018. godine uputili dopis na adresu javnokomunalnog preduzeća usluga i javnog preduzeća za uređenje građevinskog zemljišta i razvoj Priboj sa namjerom da upozore na par četinarskih stabala u dvorištu zgrade koja su potencijalna opasnost za stanare ali i za samu zgradu. Njih su u potpisima podržali vlasnici stanova iz bloka C. Kako nije bilo reakcije posle prvog obraćanja nadležnim službama, usledio je drugi dopis 2020. ali i 3. u oktobru ove godine i na adresu opštinskog veća opštine Priboj. Stanari su razočarani inertnim odnosom nadležnih, nazivajući svoj problem urgentnim, jer bi trebali da reaguju da se, kako kažu, ne bi desila slična situacija kao pre par godina kada se nedaleko od njihove zgrade usled oluje drvo i sručilo na ulicu. Stabla u parku iza ove dve stambene jedinice zasađene su u vreme izgradnje zgrade, 70. godina. Stara su, a sada i premašuju visinu zgrade. Šta prijeti opasnost za zgradu? Direktno za zgradu. To je što su oni prerasli gore zgradu. I to je evidentno, Zoran je to snimio. Drugo, ogromna je ova masa drvna na ovoj dužini, to je Bože sačuvaj. Drugo, ova su drva davno ova da kažem sađena 75. godine, oni imaju preko 47 godina kako su zasađena. Treće, opasno je dole ona žile koje su ispale, eno samo priđite onda vidite, sav je onaj veto razvijen. Sve ovo ovako možda stoji, ali kad udne vetar, kad se to udruži zajedno, to je Bože sačuvaj. Prije neko večer kad je ono bilo na Alauđa, samo spasali se ko može. Zbog toga se to mora osjeći i bolje ga je sprečiti nego lečiti. Strahovito opasno za zgradu prvenstveno, a drugo i za decu, za prolaznika uopšte. Jer ne daj Bože da od drva padne, u momentu znači bilo bi opasno. A jelika ima plitak koren, ona nema centralnu žilu da drže jako. I kod duvanja vetra ona je sklona padu. Ona je se savijala do zgrade, udarala u zgradu kad su veliki oluje, vetrovi. A sreća je samo što je ona od severa zaklonjena, ali sad je duva i sever je vata, zato što je vrh prošao mimo zgradu. Kad duva vetar, osciliraju ova stabla, možda i po 2-3 metra i postoji mogućnost da spadne na zgradu. Ja sam je leto s jednom prilikom kad je duvao vetar, ja nisam smio da budem na terasi, da pobjegao unutra. Ja nisam struka. Mi smo samo intervenisali, pa nek dođe struka, ne kaže da to nije opasno, ćemo prihvatiti. Je li izlazila struka ikako za 4 godine na teren? Nije. Ja imam informaciju da su ne izlazili. Pošto nije bilo odgovora i posle 3 dopisa i niko nije izlazio na lice mesta, stanari ocenjuju kao izuzetno nekorektno to što nadležni na čije su adrese slali dopise u potpunosti ignorišu građanske molbe i inicijative jer im nisu poslali ni jednu povratnu informaciju ili pisani odgovor. Očekivali su stanari da će sporna stabla u njihovom dvorištu biti obuhvaćena prolećnom akcijom raskresivanja, ali se to ipak nije desilo. Do danas niti naloga, niti ko seko, niti ko dolazio, a što kaže Dragan, od 18. godine mi pišemo uzaludno, idemo dole, blesimo, obećanje ludom, radovanje, e tako. Ovim putem žele još jednom da apeluju na donosioce odluka u našoj lokalnoj zajednici, da ozbiljnije shvate problem na koji godinama ukazuju i konačno izdaju nalog zaduženim gradskim službama da izađu na teren, upoznaju se sa problemom i otklone ga, a u park umjesto ostarelih stabala zasade neku drugu vrstu zelenila. Direktor privrednog društva Zlatiborski ekoagrar Marko Marić kaže, rezimirajući rad ovog preduzeća u 2022. godini, da može sa pravom reći da je za njih izuzetno uspešna godina. Potvrdu za to imaju i u vidu priznanja Akademije inženjerskih nauka Srbije, koja rad Zlatiborskog ekoagrara ističe kao primjer dobre prakse. Zlatiborski ekoagrar je program mera podsticaja poljoprivrednicima u 2022. godini realizovao na adekvatan način. Bili su na usluzi proizvođačima kada je Agencija za bezbednost saobraćaja raspisala konkurs za dodelu zaštitnih ramova za traktore, a reagovalo se brzo i na poziv države za dodelu kukuruza iz robnih rezervi. Sprovedena su uspešno 3 ovogodišnja javna poziva. Nama je pre nekoliko dana završen 3. javni poziv, isplata novčanih sredstava će biti završena tokom sljedeće nedelje. U ovom 3. javnom pozivu smo imali oko 170 zahteva. Opredeljeni novac je potrošen sa preko 95% realizacije.
pričamo o nekih 37 miliona dinara koje su kroz program mera ostvarene na teritoriju opštine Čajetina za poljoprivredne proizvođače. Projekti za agrobiznis centar i za gradnju mlekare u Krivoj Reci su spremni da se realizacijom startuju na proleće, kada se očekuje izgradnja prodajnog objekta na Zlatiboru i postavljanje mlekomata sa pasterizovanim organskim mlekom koje je sertifikovano i nosi žig kvaliteta. Što se tiče proizvođača na našem kraju, definitivno njima je neophodna inicijativa. Sreća je da inicijativa postoji u vidu ekoagrara. Mi ih okupljamo, organizujemo i na taj način uspešno realizujemo gostovanja, odnosno posete, odnosno sajmovima ili izložbeno-prodajnim salonima. Tako da u prethodnoj godini smo imali nekoliko smotri i svi ljudi koji su prisustvovali tome su bili izuzetno zadovoljni. Ove jeseni Ekoagrar je uradio prva ispitivanja hemijskog sastava kabaste i zrnaste hrane na poljoprivrednim gazdinstvima pomoću aparata X-NIR, jedinog ove vrste u Srbiji, kako bi poljoprivrednu proizvodnju podigli na viši nivo. Mi smo izvukli osnovne neke parametre i uradili neke prve analize, što nam je proizvođač, koji je inače iz Italije, naložio da uradimo, da bi baždarenje, koje opet obavljaju oni kao prodavci ovoga, mogli da urade u toku zime. Tako da on će tek na proleće biti pušten u upotrebu i koristit će se na pravi način da povećamo količine te proizvedene kabaste hrane, jer je to jedan od recepata za dobre, odnosno, dobre bilanse, odnosno za poslovni uspeh na gazdinstvima. Aktivnosti Ekoagrara pod pokroviteljstvom opštine Čajetina bili su tema na godišnjoj skupštini Akademije inženjerskih nauka Srbije kao primer dobre prakse. Ekoagrar se predstavio kroz dva naučna rada. Poziv da budemo na tom skupu i prisustvo tome je prosto dokaz da radimo dobro i da radimo ono što treba. Agrotehnički centar se pokazao i tekako bitan pružalac 32 usluge poljoprivredne mehanizacije. U ovoj godini stigao je veliki broj zahteva od strane poljoprivrednika za ove usluge, ali nažalost nisu uspjeli da izađu svima u susret. To će, kaže Marić, biti dobra smernica za plan za narednu godinu i nabavke. Mehanizacija agrotehničkog centra neće mirovati ni zimus, kada će biti angažovana na čišćenju seoskih puteva. Na finalnom programu Limskih večeri poezije, održanom proteklog petka u Priboju, pobednicom je proglašena Tara Veljković, učenica prve Beogradske gimnazije. Njoj je kao prvoplasiranoj pripala nagrada štampanja zbirke poezije u biblioteci Limskih večeri poezije, koju obezbeđuje Dom kulture Priboj. Jubilarna 50. po redu pesničke manifestacije i ove godine potvrdila je da nastavlja da postiče i neguje razvijanje pisane reči kod mladih pesnika. Finalno veče 50. Limskih večeri poezije okupilo je u publici poklonike poezije i pesništva, a na bini učesnike programa i finalistkinje jubilarnog 50. održavanja pesničke manifestacije, koja ima za cilj da afirmiše poetsko stvaralaštvo učenika srednjoškolskog uzrasta iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Na konkurs Limskih večeri i poezije, čiji je organizator Dom kulture u Priboju, ove godine pristiglo je 59 ciklusa. Stručni žiri koji je radio u sastavu dr. profesor Jasmina Ahmetagić, predsjednik, i članovi dr. profesor Svetlana Kalezić-Radonjić i magistar Bojana Stojanović-Rosić, za finaliste je odabrao 5 poetesa. U pitanju su Anja Vejnović, 4. razred Karlovačke gimnazije, Ana Stevanović, 3. razred gimnazije Sveti Sava Beograd, Tara Veljković, 4. razred prve Beogradske gimnazije, Tatjana Marinković, 4. razred Tehničke škole Kosjerić i Anđelija Rudnjanin iz gimnazije u Kraljevu. Na finalnom programu pobednicom manifestacije proglašena je Tara Veljković, kojoj je kao prvo plasirano i pripala nagrada štampanja zbirke poezije u biblioteci Limskih večeri, koju obezbeđuje Dom kulture Priboj. Pamflet o suverenosti misli. Venac trnja slađi je kada je poliven apsintom. Korov gospodari pukotinama ove sive mase, što ječi u noći, kada je jedina udobna postelja plafon i jedina izvjesnost, beskonačnost između dva zida. Priboj je vrlo zvučno mesto, ja sam i ranih godina planirala, ali je trebalo vremena da se osokolim da na ovako jednu veliku manifestaciju pošaljem svoju poeziju. To je zaista neverovatno veliko dostignuće i verujem da će ovo da me dodatno ohrabri da se bar pokušam da se ostvarim kao pesnik. O Limskim večerima poezije, koje imaju ovako dugu tradiciju održavanja, kao i o poeziji mladih pesnika koji su ove godine ušli u finale, govorila je članica žirija Bojana Stojanović-Rosić. Kažu da nema više pesničkih škola i pesništva, a izgleda da baš ima.
Limske večeri poezije, kao jedna živa i žilava pesnička škola, svake godine nas uveravaju da je tako. Čitalački i pesnički senzibiliteti su se promenili, a samim tim i proces nastanka pesme i finalni proizvod. Pesma se promenila, savremeni čitalac se promenio. Književnost evoluira zajedno sa čovekom. Konačno, šta se ovde sa ove govornice može reći o ostvarenjima mladih pesnika, a da nam to oni već nisu sami rekli? Histerični krešendo večnog muka, raščerupana pluća, sujeta srpa, nužnost zemlje, gubavo tkivo uzdaha, sve to znati i tu zaspati. Sve to znati, ali ne spoznati. Sve ću ja to znati, tu ću i zaspati. Drugoplasirana na manifestaciji bila je Ana Stevanović iz gimnazije Sveti Sava Beograd, koju je nagradila gimnazija Priboj, dok je na trećem mestu ostala Anja Vejnović iz Karlovačke gimnazije. Za nju je nagradu obezbedio Zavičajni muzej Priboj. Nagrade finalistima obezbedili su i Službeni glasnik, Mašinsko-elektrotehnička škola i izdavačka kuća Dharma Books. Na završnoj finalnoj večeri u petak, pored finalistkinje, nastupila je i grupa Biber. Manifestacija, čiji je organizator Dom kulture Priboj, trajala je kao i uvek 3 dana, u okviru kojih je prvog dana predstavljena poezija pesnikinje Milice Bešić, kao i izdavačka kuća Dharma Books, o kojoj su govorile Nađa Parandilović i Maša Tomanović, dok je drugog dana promovisana zbirka Posegni dublje u zemlju među rebrima Ane Marije Horvat, prošlogodišnje pobednice Limskih večeri poezije, na kojoj su pored autorke govorili i učenici gimnazije i recenzent Petar V. Arbutina. Poslednjeg dana manifestacije učesnici finala obišli su znamenitosti Priboja i Zavičajni muzej. I ove godine pokrovitelji manifestacije su opština Priboj i Ministarstvo kulture Republike Srbije. A nakon petogodišnje pauze, Prijepoljski dom kulture ponovo organizuje Boom Fest, muzičku manifestaciju namenjenu osnovcima, koja na najbolji način promoviše mlade talente i prezentuje vaspitnu ulogu muzike kod mladih. Specijalni gost u revijalnom delu ovogodišnjeg Boom Festa je Goca Trže. U ovogodišnjem Boom Festu učestvuje ukupno 9 škola, od toga 7 škola iz Prijepolja i po 1 škola iz Priboja i Nove Varoši. Tako da će ukupno 9 učesnika biti u manifestaciji, to jest učesnici manifestacije Boom Fest, i oni će na najbolji mogući način predstavljati svoje škole. Njihove kompetencije će ocenjivati članovi žirija, od kojih je jedan član žirija naš gost, poznata pevačica Goca Tržan, koja će učestvovati i u revijalnom delu, to je nastupit će u revijalnom delu festivala, ali ona će, s obzirom na svoje iskustvo u Pinkovim zvezdicama i u radu sa decom, na najbolji mogući način oceniti sve čime su se predstavili naši učesnici. Nešto također što je veoma važno napomenuti je da će nagrade za ovogodišnje učesnike, osim robnih nagrada koje su obezbedili naši sponzori, biti novčane, tako da je to posebno motivišuće za sve učesnike i kojima želimo ovom prilikom sreću u njihovim nastupima, i nadamo se da će ovakva manifestacija kao što je Boom Fest imati tradiciju, to je da od ove godine neće imati pauze kao što je to bilo u proteklom periodu. Kao što smo napomenuli, ove godine se organizuje nakon 5 godina pauze, što ne bismo smeli da dozvolimo da se dogodi tokom narednih godina. Organizator je obezbedio vredne nagrade za učesnike i publiku, a podrška manifestaciji stigla i od Ministarstva kulture. Pred prazničnu pauzu ovog vikenda svoje prvenstvene utakmice igrali su košarkaši i odbojkašice. U vikendu za nama košarkaši Priboja poraženi su od lidera na tabeli ekipe Loznice rezultatom 68-70. Prvu četvrtinu završili su domaći košarkaši minimalnom prednošću rezultatom 18-17. Bili su Pribojci bolji i u drugom delu, ubacili 22, dok su se gosti zadržali na 12 poena, tako da je prva polovina meča pripala našim košarkašima 43-29. U nastavku igre gosti pojačavaju, u trećoj deonici ubacuju 6 koševa više od rivala i spuštaju prednost Pribojaca na 8 poena razlike pred ulazak u poslednju četvrtinu. Tu su Pribojci zakazali, dali su svega 9 naspram 19 koševa gostiju, što ih je koštalo poraza sa svega 2 poena razlike. Nismo smeli da im dozvolimo da se vrate sa -14 na poluvremenu, stali smo, nismo igrali odbranu kako znamo.
to je sve, okrećemo se narednom gostovanju. I dalje su nam šanse realne za ulazak u viši rang. Ništa, nastavit ćemo, treniramo i da probamo da ispoštujemo neke dogovore što imamo. Košarkaši Priboja i dalje su treći na tabeli iza Loznice i Ivanjice, koja je u poslednjem kolu u Prijepolju savladala Mileševac 91-81. Nastavak prvenstva je krajem januara. Odbojkašice su pak jesenji deo polusezone okončale pobedom u subotu u Kosjeriću nad domaćom Crnokosom rezultatom 3-0. Učinak iz prvog dela prvenstva svrstava pribojske odbojkašice na sredinu tabele međuregionalne lige, a prolećna polusezona kreće 20. januara. U utorak pretežno oblačno, mestimično sa kišom, na planinama sredinom dana sa snegom, posle podne i uveče prestanak padavina i postepeno razvedravanje, najpre sa severa. Vetar slab i umeren, temperatura od minus 1 do 9 jutarnja, a dnevna od 10 do 14 stepeni. U sredu ujutru slab mraz, tokom dana pretežno sunčano i hladnije, osim u južnoj Srbiji gde se očekuje nešto više oblačnosti i moguća slaba kiša, na planinama sa slabim snegom, najviša dnevna temperatura od 6 do 11 stepeni. U četvrtak malo toplije, tokom noći na severu Srbije na oblačenje, tek ponegde sa slabom kišom. Jutarnje temperature kretaće se od minus 1 do 5 u toku dana, od 7 u Timočkoj krajini do 16 stepeni u centralnoj i zapadnoj Srbiji. Do 3. januara se očekuje malo umereno oblačno sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo vreme. Čuli ste kako nas vreme očekuje, a na kraju hronike još jednom pregled najvažnijih vesti. Danas u Priboju potpisana 4 ugovora koja garantuju posao vrednosti od 370 miliona za FAP, ali još bolja vest je da će Ministarstvo odbrane sledeće godine obezbediti dodatni posao za FAP i njegove kooperante u iznosu od 2 milijarde dinara, istakao ministar odbrane Miloš Vučević prilikom današnje posete korporaciji FAP. Za utorak zakazana 19. sednica Skupštine opštine Prijepolje. Na dnevnom redu odluka o budžetu za 2023. godinu i povećanje cena komunalnih usluga. Stanari stambene zajednice blok C i blok D u zgradi preko puta Mašinsko-elektrotehničke škole u više navrata obraćali se nadležnima i upućivali na problem par stabala u dvorištu zgrade koji predstavljaju opasnost za bezbednost stanara i njihove imovine. Već 4 godine pišu dopise, a reakcije nema. Tara Veljković, pobjednica 50. Limskih večeri poezije. U Prijepoljskom domu kulture nakon petogodišnje pauze održava se Boom Fest, specijalni gost u revijalnom delu Goca Tržan. Pred prazničnu pauzu proteklog vikenda svoje prvenstvene utakmice igrali košarkaši i odbojkašice, rezultat polovičan. Vreme utorak oblačno, mestimično sa kišom. Bilo bi to sve za ovo izdanje hronike. Hvala vam puno na pažnji i ostanite uz naš program.